Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Sutradan je Ivan opet stajao tu s dvojicom svojih učenika. Kada vide Isusa da prolazi, reče: evo jaganjca Božjeg. Kada ta dva njegova učenika čuše gdje tako govori, pođoše za Isusom. Isus se okrenu, pa ih kad vidje da idu za njim, upita: što hoćete? A oni mu odgovoriše: rabi, to znači učitelju, gdje stanuješ? Pođite i vidite, odvrati im. Pođoše dakle i vidješe gdje stanuje, te ostadoše kod njega onaj dan. To bijaše oko 10. sata. Jedan od dvojice koji su ono čuli od Ivana i pošli za Isusom, bijaše Andrija, brat Šimuna Petra. On rano ujutro susrete svoga brata Šimuna i kaza mu: našli smo Mesiju, to jest Krista, i dovede ga k Isusu. Isus ga pogleda te mu reče: ti si Šimun, sin Ivanov, ti ćeš se zvati Kefa, što znači stijena. Hvaljen Isus i Marija, srdačan pozdrav u Gospodinu, ljubljena braćo i sestre. Evo nas danas u drugoj nedjelji kroz liturgijsku godinu. Dragi slušatelji, gledatelji, draga ljubljeni, dobri ljudi pod smokvom, danas nam Ivan Krstitelj sa svojim učenicima progovara jednu riječ tako čvrstu, tako snažnu, izgovarajući nam riječi: evo jaganjca Božjega. Ti učenici krenuše za Kristom, jaganjcom, koji su slijedili Ivana u nadi, čežnji, osjetivši da je zaista taj koji prolazi Sin Boži, Mesija, pomazanik. Ali svaki čovjek, pošto je krhak, pošto je nemoćan, pošto je slab, pita učitelja: gdje stanuješ? On im reče: dođite i vidjet ćete. I oni pođoše. Pravi posluh na Božju riječ ostavlja sve i polazi za Kristom. Ali gdje to Krist stanuje? Zaista je pitanje postavljeno i nama danas, i meni i tebi. Gdje Krist stanuje? I u jednom dijelu Evanđelja Gospodin Isus kaže: ptice nebeske imaju svoja gnijezda, lisice imaju svoje jazbine, ali Sin čovječi nema niti kamena gdje bi svoju glavu prislonio. U tom pozivu Gospodin Isus poziva da se i mi osvrnemo na svoj život, ne na materijalne stvari i sve ono što nas tako čvrsto veže uz nas. Dokaz tomu je i ovaj zaista veliki, katastrofalni potres u našoj domovini, u našoj lijepoj Hrvatskoj, Petrinji, Sisku, Glini, okolnim mjestima, gdje su ljudi ostali bez svoga doma, bez svoje obitelji na neki način, koji su se mnogi raspršili po domovini i svijetu. I trebamo ih razumjeti. Ali Krist upravo nudi tu nadu. Dođite i vidite, ja sam s vama, ne bojte se. Ja ću vas zajedno povesti ka putu slobode, pobjede. Samo ustrajte ostati zajedno meni. Zato danas otvorimo svoja srca da se najprija Krist nastani u meni i u tebi, u svakom čovjeku, u ovom napaćenom dijelu Banovine i naše cijele domovine Hrvatske, da zaista steknemo hrabrost i snagu, poput poziva kad je Isus ugledao očima Petra, rekavši mu: ti si Petar stijena, Kefa, na tebi ću sagraditi crkvu svoju, više nego dom ovo zemlji. Zato tu snagu vjere, tu čvrstinu, tu stijenu Isusovog obilja milosti, kao što je darovao Petru, želi Isus podariti nama. Ali taj trenutak se događa samo onda kada svoje srce otvorimo Kristu, jaganjcu Božijemu. Zato, dragi brate i sestro, pođimo za Kristom, to je prilika.
i on će nas, kao jaganjac Boži, povesti tamo gdje uživaju stada božanskih slapova, milosnoga i milosrdnoga njegovog srca, zajedno s njegovom majkom Marijom, svetim Ivanom, te sa svim svetima. Neka vas dobri Bog i u ovoj nedjelji čuva i osnaži, neka vas blagoslovi, uživajmo u radosti Kristovoj i pođimo za jaganjcom da vidimo gdje živi. Bog vas blagoslovio i svako dobro.